Skupština opštine Paraćin je na sednici 14. oktobra 2005. godine donela odluku o pristupanju izradi strategije održivog razvoja. Cilj izrade ove strategije jeste definisanje vizije održivog razvoja i zaštite životne sredine Paraćinske opštine za period od narednih 10 godina. Za tu namenu formiran je forum sa 35 članova iz skoro svih sfera društvenog života. U tu svrhu je i predsjednik opštine 1. decembra 2005. godine potpisao memorandum o saradnji između stalne konferencije gradova i opština i Paraćinske opštine. Nakon ozbiljnog temeljnog rada, javnog uvida i korigovanja, konačna verzija strategije održivog razvoja opštine Paraćin za period od 2008. do 2017. godine biće upućena odbornicima na usvajanje. U dokumentu se kao vizija održivog razvoja Paraćin predstavlja kao savremena, bezbedna i ekonomski razvijena opština, očuvane prirodne i kulturne baštine i visokog kvaliteta života. Grad u kome će svako voleti da odraste, moći da stvara i želeti da ostane. Grad sigurnih ulaganja, srećne i zaposlene mladosti i sigurne starosti. Na sednici opštinskog veća, osim pohvale ljudima koji su izradili ovaj strateški dokument, rečeno je da on kao takav ne bi smeo da ostane po strani, već da se kreativno koristi. Predsednik opštine Saša Paunović i zamenik predsednika Bojan Veljković naveli su kao primer da je na osnovu radne verzije tog dokumenta iz oblasti socijalne politike i poljoprivrede realizovano nekoliko projekata. Vladimir Janković, opštinski poverenik u izradi strategije održivog razvoja, istakao da je ovo bio pilot program i da će drugim opštinama sada znatno biti lakše da to učine jer će slediti primer Paraćinske opštine. Na to se nadovezao predsjednik Paunović ukazujući na činjenicu na to da je Paraćinska opština korak ispred drugih u pogledu strateškog planiranja i kreiranja vizije razvoja. Na sednici veća bilo je reči i o memorandumu o saradnji i razumevanju opštine Paraćin i Beogradske poslovne škole, Visoke škole strukovnih studija. Vojkan Ristić, član opštinskog veća zadužen za obrazovanje, je rekao da ovih dana kreće aktivna kampanja ove škole za upis studenata, a da će od jeseni škola zvanično početi da radi u prostorijama ekonomsko-trgovinske škole. Vojkan Ristić je predlog ugovora o učešću i finansiranju rada sa nadarenim učenicima u Paraćinskoj opštini obrazložio rečima da opštinski centar za talente postoji već 7 godina i da je ovaj ugovor osnova za organizovanje nastave i priprema za predstojeće regionalne i republičke smotre talenata. Članovi veća su se i sa ovom, kao i sa prethodnom odlukom, saglasili. Miloš Milojević iz Paraćina, apsolvent Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu, će na osnovu predloga komisije o dodeli učeničkih stipendija i drugih oblika novčanih pomoći dobiti iz budžeta jednokratnu novčanu pomoć od 25.000 dinara, odlučeno je na veću. O nacrtu odluke o organizovanju kancelarije za mlade članove veća izvestili su predsjednik i zamenik predsjednika. Formiranje ove kancelarije predložilo je Ministarstvo omladine i sporta u cilju zaštite interesa mladih i jasnog definisanja lokalne politike i njene strategije u ovoj oblasti. Članovi veća razmatrali su i dopune programa postavljanja privremenih objekata na teritoriji opštine i davanju u zakup ostalog neizgrađenog građevinskog zemljišta kao i rješenja iz oblasti imovinsko-pravnih odnosa. Kao dopuna dnevnog reda dat je plan detaljne regulacije na potezu ulice Vojvode Mišića sever u Paraćinu. Ovaj plan je deo zakonske procedure predviđene za izradu novog vrtića u Jagodnjaku, ali i deo šire regulacije plana grada, sa ostalim dokumentima i on će se naći na dnevnom redu naredne sednice Skupštine opštine Paraćin.